Sajam poslovnih mogućnosti i stručnih praksi Konteh, koji se ove godine organizuje 17. put i koji je pre svega namenjen studentima univerziteta u Novom Sadu, ima ključnu ulogu u povezivanju akademskog sveta i privredno-industrijskog sektora. Značaj ove manifestacije prepoznao je i grad Novi Sad. Konteh i akademski dani su sasvim prirodno naslanjaju na sve ono što Novi Sad danas jeste, a to je, bit ću slobodan da kažem, i IT prestonica ili prestonica informacijalno-komunikacijalnih tehnologija, ne samo naše severne pokrajine, ne samo Srbije, već i regiona. U prilog tome govore činjenice i da imamo izuzetno jak Novosadski univerzitet, u okviru kog je naravno i Fakultet tehničkih nauka, za koji mnogi kažu da je univerzitet unutar univerziteta, kao i postojanje naučno-tehnološkog parka i mnogih drugih institucija, kao i činjenica da u našem gradu danas posluje preko 1000 privrednih društava koje se bave ovom oblasti, kao najzvučnije imena, naravno to su i Schneider Electric, i Vega IT, Levi 9, RTRK i mnogi drugi. U poslednjih 10 do 12 godina interesovanje stranih kompanija za naš grad je izuzetno veliko. Glavni organizator sajma poslovnih mogućnosti i stručnih praksi je Udruženje studenata elektrotehnike Evrope ISTEK, lokalni komitet Novi Sad, sa sedištem na Fakultetu tehničkih nauka, koji je ujedno i domaćin ovog sajma. Čini mi se da je danas došlo vreme da svet želi da dođe kod nas da bi neko naše iskustvo i dostignuće implementirali kod sebe. Konteh ima za cilj da studenti po završetku studija ostanu u svojoj zemlji, doprinoseći njenom privrednom razvoju. U okviru sajma Konteh biće održani i akademski dani u Naučno-tehnološkom parku Novi Sad. Konferencijski segment događaja čuju ono što je aktuelno, a kroz izložbeni segment se i direktno sretu sa predstavnicima ovih kompanija i vide svoju priliku za realizaciju stručne prakse, mogućnost u neku ruku i zapošljavanja ili angažovanja na projektima koji su aktuelni u ovim kompanijama. Generalni pokrovitelj manifestacije Konteh je čuvena nemačka kompanija Schneider Electric, koja ima ambiciozne planove za širenje svog poslovanja u Srbiji. U naredne 2 do 3 godine ja računam da ćemo značajno povećati i broj zaposlenih u odnosu na ove koje sada imamo. Kao što sam već rekao, i to je samo zahvaljujući izuzetnoj saradnji sa akademskom zajednicom, prvenstveno u Novom Sadu, i kvalitetom, da kažem, studenata koji dolaze kod nas. Cilj manifestacije Konte, koja će 13. i 14. marta biti održana na Novosadskom fakultetu tehničkih nauka i koja spaja nauku i privredu, je da studenti univerziteta u Novom Sadu ostanu u svojoj zemlji i na najbolji način doprinesu njenom razvoju.